Kraljica Elizabeta II. Umrla je juče u 96. godini života. Njen sin Charles, bivši princ od Velsa, sada je postao kralj Charles III. Dok svet tuguje za njegovom majkom, britanskim monarhom koji je najduže vladao. Buckinghamska palata je u 18.30 potvrdila smrt kraljice. Oni su napisali u saopštenju: kraljica je umrla mirno u Balmoralu danas popodne. Kralj i kraljica ostaće večeras u Balmoralu, a sutra će se vratiti u London. Doktori su juče javili najbližim članovima kraljevske porodice da je kraljici ostalo još par sati života. Ona je ležala u krevetu, a sva deca kraljice požurila su u Balmoral nakon što su im lekari to saopštili. Jedino je princ Harry došao sat vremena kasnije zato što je avion verovatno kasnio pa nije stigao da se oprosti sa svojom babom. Ali svi se pitaju od čega je zapravo umrla kraljica Elizabeta. Šta je uzrok smrti? Prvo se juče pojavila vest u britanskim medijima da bliski izvori tvrde da je kraljica Elizabeta imala rak. Ove priče su počele da kruže još pre nekoliko meseci kada se deo javnosti zapitao zbog čega je njena ruka prilikom susreta sa nekoliko uvaženih ličnosti u Windsoru bila pa potpuno ljubičasta. Da li je u pitanju starost ili nešto drugo? U razgovoru za jedan australijski sajt, jedan doktor je rekao da su to zapravo modrice koje mogu biti simptom leukemije. Kod starih ljudi poput kraljice, modrice ne ukazuju samo da nešto nije u redu sa procesom zgrušavanja krvi, već često nastaju kao posljedica možda raka krvi ili malignih bolesti. Leukemija bi mogla da bude uzrok, rekao je dr. Mirkin. Inače, iako je kraljici bilo jako loše, ona se pre samo 3 dana pojavila u javnosti. Postoji fotografija, to je ujedno i njena posljednja fotografija. Kraljica se pojavila u javnosti kako bi imenovala novog premijera. Kraljica je izgledala onako dostojanstveno, nasmejano, a jedna doktorka se oglasila za britanske medije i analizirala ovu fotografiju. Prema njenim rečima, fotografije ruku kraljice Elizabete ukazuju na to da ona nije bila dobrog zdravlja, odnosno da je imala problem sa cirkulacijom možda, koja je možda mogla da izazove sužavanje, blokiranje ili krčenje krvnih sudova. Ako je vaša periferna cirkulacija tako loša, organi ne dobijaju dovoljno krvi, rekla je doktorka Deb Cohen. Neki od dobro poznatih simptoma uključuju povremeni bol koji se može manifestovati kao grčevi ili zamor mišića itd., a ruke pokojne kraljice bile su i pegave, što se dešava kada srce više nije u stanju da efikasno pumpa krv. Iako se i dalje ne zna uzrok pravi smrti kraljice, a vjerojatno se i neko vrijeme neće ni znati, pošto kraljevska porodica ne voli baš da iznosi detalje iz privatnih života, ono što je sigurno je to da kraljici već neko vrijeme nije bilo dobro i da je ona često išla sa štapom, čak je otkazivala brojne događaje, pa čak se i na svojoj proslavi platinastog jubileja, koji se desio pre samo par mjeseci, pojavila par puta. Sve vrijeme se šuška da ona nije dobro, prošle godine je bila čak i hospitalizovana, a nedavno je preležala i koronu, a primila je 3 doze. Posle toga krenulo je da se osjeća slabo i iscrpljeno, međutim, mnogi komentarišu to što je princ Filip, čovjek sa kojim je kraljica bila u braku 73 godine, preminuo prošle godine i da prosto kraljica je od tad krenula da vene. Ona je posljednjih godina i po dana drastično lošijeg zdravlja dok se borila sa životom bez princa Filipa. Mnogi kažu da je kraljica možda umrla i od slomljenog srca. Oglašavali su se i doktori povodom ove situacije i objasnili da nema stroge nauke oko toga, da je moguće umreti od slomljenog srca i da sa fiziološke tačke gledišta gubitak princa Filipa je izazvao ozbiljan stres kod kraljice, dostigavši vrhunac nivoa kortizola i ostavio je njeno telo prosto da se nosi sa tim. Stres može da ima duboke i ozbiljne, ponekad fatalne uticaje na ljudsko telo. Još uvijek se ne zna zašto je kraljica Elizabeta provela posle smrti muža jednu noć u bolnici zbog misteriozne bolesti o kojoj se još uvijek taji. Pa eto, verovatno ćemo saznati uskoro od čega je kraljica umrla, a vi mi pišite vaše mišljenja u komentarima i ne zaboravite da lajkujete ovaj video i da se subscribeujete na Trending.